Vojvodina i Proleter neslavno su završili svoje učešće u 24. kolu fudbalske Super lige Srbije. Vojvodina je pretrpela poraz od Radnika rezultatom 0-1 na domaćem terenu, dok je Mladost sa 2-1 triumfovala nad gostujućim Proleterom. Od ostalih superligaša Napredak je protiv TSC-a iz Bačke Topole u ovom kolu igrao nerešeno 2-0. Spartak je na domaćem terenu izgubio od Čukaričkog rezultatom 1-2, dok je Crvena zvezda slavila protiv Partizana sa 2-0. Voždovac je u gostima Radničkom 1923 poražen sa 1-0, Radnički protiv Novog Pazara igrao nerešeno 1-1, a Metalac je iz duela protiv Kolubare izašao bez bodova pri rezultatu od 0-1. U narednom 25. kolu Super lige Srbije Proleter će sutra u Novom Sadu igrati protiv Spartaka, a Vojvodina u sredu gostuje Kolubari u Lazarevcu.